Ustavni sud zadire u one nadležnosti u koje ne bi trebao da zadire, ali ne amnestiram ovu vlast apsolutno i mislim sa njom vjerovatno Republika Srpska i dalje da proizvodi protivnike, neprijatelje. Ali ako mogu i da dodam na kraju da kažem, SNSD i koalicija okupljena oko njega prije nekoliko dana je u parlamentu Bosne i Hercegovine, u predstavničkom domu i u domu naroda glasala za budžet u kome je Ustavnom sudu dodijelila dodatnih milion konvertibilnih maraka. Znači, finansiraju i dalje povećavaju budžet institucije protiv koje vidimo ovih dana nastupaju i govore i stavljaju praktično u kontekst institucije koja radi protiv Republike Srpske, a s druge strane joj dodjeljuju dodatna sredstva što ne ide jedno sa drugim.